mogli samo da kažem da smo popunili kapacitete maksimalno, imamo nešto manji broj zemalja učesnica, ali imamo, znači ako da se pojavilo pet takmičara više, ne bismo mogli da organizujemo takmičenje, malo središte, tako da smo zadovoljni brojem učesnika, a sve će, koliko ja vidim, proći u najboljem redu koji do sad, to je taj Grand Prix, u stvari proslava rođendana streljačke družine Novi Sad, 1790, sad slavimo, eto, 224, bit će torta, bit će šampanjac, bit će žurka i, naravno, najvažnije zabava i rezultati.